Ravnatelj Županijske uprave za ceste Petar Škorić predstavio je niz novih cestovnih projekata usmjerenih na unapređenje prometne infrastrukture i sigurnosti u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Projekti imaju za cilj olakšavanje prometnog protoka i smanjenje gužvi. Prvi na redu je Sinj. Pa evo, upravo na današnji dan Županijska uprava za ceste asfaltira nosivi sloj prometnice u Sinju, dakle put piketa, gdje je 1 km prometnice rekonstruiramo, u slopu koje gradimo i biciklističku stazu i javnu rasvjetu, i praktički u tom urbaniziranom dijelu Sinja, dakle od autobusnog kolodvora prema otoku, gradimo i biciklističku stazu i javnu rasvjetu, i na neki način sa takvim prometnicama olakšavamo i poboljšavamo prometnu komunikaciju i olakšavamo život tim stanovnicima. Nedavno je završena i prometnica u Trogiru. Dakle, pristup Luci Soline, to nam je europski projekat za koji smo osigurali oko 2 miliona eura. Realizacija tog projekta je se malo bila protegla duže vremenski, ali evo, završetkom novoga projekta i prethodno izgradnjom pristupne ceste od Segeta do Trogira i od Trogira, dakle od Segeta do samog Trogira, rekonstruirali smo više od 2 km prometnice koju smo urbanizirali, uredili, gdje smo u sklopu prometnice, dakle, položili kompletne nove instalacije, izgradili obostrani nogostup, postavili javnu rasvjetu. S obzirom da su to turistička mjesta, dakle, uložili smo i obnovili i zidove i sve skupa, kad gledamo, dobili smo jednu modernu, suvremenu, dakle, prometnicu koja odgovara današnjim izazovima i na svaki način, dakle, riješili smo jedan pristojnu komunikaciju, brzu i sigurnu za ulaz u grad Trogir. Ostala je još dionica od Segeta do hotela Medena, gdje čekamo vodovod da položi svoju kanalizaciju u sklopu aglomeracije, tako da i tu dionicu završimo i nastojat ćemo s općinom Seget na tom području napraviti nogostup, tako da ovaj dio naše županije, dakle, da se omogući jedan kvalitetan turistički razvoj i sigurno prometovanje na tim dionicama. Ovi projekti donose dugoročne koristi za stanovnike i posjetitelje, pridonoseći boljoj kvaliteti života i učinkovitijem funkcioniranju prometa u županiji.